Nakoliko bila drastična amputacija njemačke manjine poslije rata, Jugoslavija nije skinula s dnevnog reda svoje njemačko pitanje. Priča o tome da su ovdašnji Njemci samo platili zasluženu kaznu za zlodjela u Drugom svjetskom ratu, floskule o našim dobrim i njihovim zlim dečkima, ispostavile su se kao teška pojednostavljenja, pa time i neistina. Svaki se narod mora suočiti sa svojom prošlošću i, kako to mnogi primjeri kazuju, što poštenije i ozbiljnije to učine, to bolje za njega. U idućoj emisiji bavit ćemo se upravo time. Zašto je prema njemačkoj manjini, prema civilima, poslije rata postupljeno tako drastično? Dieses Thema, es ist nicht das einzige Thema, das mich beschäftigt, aber es ist das zentrale Thema meiner literarischen Arbeiten. In dieser Beziehung habe ich von vor über 30 Jahren einen Roman herausgebracht unter dem Titel Treffpunkt jenseits der Schuld. Er ist nach dem Prinzip These, Antithese und Synthese aufgebaut. Es wird darin die, ich sage das jetzt in Anführungsstrichen, die Schuld der Deutschen und die Schuld der Slawen zum Schluss in einer persönlichen Dreiecksgeschichte aufgehoben durch die Vermittlung eines Juden. Aber das ist natürlich ein Wunschbild von mir. Es ist eine Illusion, eine schöne Illusion. Ohne Wunschbilder kann man dieser Welt nicht verbessern. Kann man auch nicht leben. Ja. Priču o Švabama završavamo tamo gdje smo i počeli, na groblju. Na zvoniku Apatinskog groblja, naime, već godinama se gnjezdi jedna roda. Radi pravilnog poretka stvari, bilo je naloženo da se gnjezdo sruši. Idućeg proljeća ptica, ne, roda, ponovo ga je savila. Sag mir, wo die Mädchen sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Mädchen sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Mädchen sind, Männer nahmen sie geschwind. Wann wird man je verstehen, wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Männer sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Männer sind, was ist geschehen? Sag mir, wo die Männer sind, zogen vor der Krieg beginnt. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag, wo die Soldaten sind, wo sind sie geblieben? Sag, wo die Soldaten sind, was ist geschehen? Sag, wo die Soldaten sind, über Gräben weht der Wind. Wann wird man je verstehen? Wann wird man je verstehen? Sag mir, wo die Gräber sind. Sag mir, wo die Gräber sind, wo sind sie geblieben? Sag mir, wo die Gräber. Ova mrtva groblja, nekada njemačka, upečatljivije od bilo čega ilustriraju mučnu povijesnu činjenicu. Potkraj Drugog svjetskog rata i u prvim posljeratnim godinama, na prostoru onoga što se nazivalo Jugoslavijom, iskorijenjena je polumilijunska njemačka manjina. Da bi se opravdalo ono što se od tih događanja nije moglo prikriti, u javnosti je stvoren i desetljećima pothranjivan negativan mit o Švabama.
Ovo je pokušaj proboja kroz tu mrežu mistifikacija. Blumen blühen im Sommerwind, wann wird man je verstehen, wann wird man je verstehen. Osijek, snimljen prije sadašnjeg divljačkog razaranja. Svakoga petka u 11 sati oglašavaju se crkvena zvona, čime se održava sjećanje na trenutak kada su 29. rujna 1687. iz grada protjerani Turci. Austrijanci odmah počinju tursko utvrđenje pregrađivati u svoje uporište. Većina građevina u ovom dijelu, i danas ga zovu tvrđom, datira iz tih godina. Civili koji su pratili vojsku, razni obrtnici, trgovci, nastanili su se ovdje, pa Osječku tvrđu možemo smatrati prvim, a dugi niz godina i najvećim naseljem predaka onih Nijemaca kojima se bavimo u ovoj emisiji. Stoga su Osijek nekada nazivali, s onim posebnim slavonskim prizvukom blage ironije, Frankfurtom na Dravi. Brojne veze Germana s našim krajevima sežu, međutim, mnogo dublje u prošlost, ali su sačuvane samo u uskudnim tragovima. Jedino je u Kočeviju, u Sloveniji, opstala kolonija od 15-ak tisuća ljudi, gotovo 600 godina. Upravo je u Osijeku ljetos postavljena jedna njemačka izložba o podunavskim švabama. Tako su naime nazvane skupine njemačkih doseljenika koji su se prije 300 godina naseljavali u Panoniji. Iako su po utvrđenim gradovima nastale prve njemačke kolonije, danas je, na primjer, malo poznato da je velika skupina početkom 18. stoljeća živjela i u Beogradu, radi pregrađivanja Kalemegdana u austrijsku tvrđavu. Za Bečki je dvor od najvećeg značenja bilo naseljavanje seljaštva. Današnja Vojvodina i Slavonija bile su naime nakon protjerivanja Turaka teško opustošene. U Bačkoj ostalo je oko 30-ak, a u Slavoniji i Banatu po 80-ak tisuća stanovnika. Zemljište je zapušteno. U Bačkoj se obrađuje svega 1% površina. Prvi dekret o državnoj kolonizaciji potpisao je Leopold I. godine 1699. ali je naseljavanje počelo tek 20 godina poslije, kad je stabilizirana granica prema Turskoj. Prva značajna etapa doseljavanja odigrala se u razdoblju 1723. do 27. Južno-njemački grad Ulm u svijetu poznat po najvišem gotičkom crkvenom tornju, a u Njemačkoj i po jednoj pjesni rugalici. Ulmski vrabac zna, kaže ironična priča, kako se kroz uska vrata može pronijeti dugu slamku. Za razliku od stanovnika Ulma. Taj grad na Dunavu bio je najznačajnije polazište kolonista iz njemačkih zemalja. Putovalo se ovakvim brodićima, nazvanim Donaušachtl, preko Beča, Pešte, do Apatina ili Pančeva. Kolonizacija je nastavljena tijekom 18. stoljeća, a najintenzivnija je bila za Marije Terezije i Josipa II. Uz naše, u to su doba naseljavani i predjeli današnje Mađarske i Rumunjske. U naše krajeve nisu kolonizirani samo Njemci, već i Mađari, Rumunji, Slovaci, Rusini, pa Italijani, Španjolci i Francuzi. Bivši Franjevački samostan u Somboru podsjeća i na obnovljeno doseljavanje Hrvata u Bačku u tim godinama. Franjevci su naime bili pokretačka snaga kolonizacije Bunjevaca iz današnje Bosne i Dalmacije. U tom se razdoblju dogodila i seoba Srba s Kosova pod patrijarhom Arsenijem Črnojevićem. U ovoj zgradi carske komore u Somboru bilo je sjedište uprave za kolonizaciju. Državni doseljenici, za razliku od onih koje su naseljavali pojedini feudalci, oslobođeni su kmetskih obveza. Dobivali su solidan posjed, kuću, najnužniji inventar i stoku, a bili su stanovito vrijeme oslobođeni i poreza. Stoga je to bio prilično skup pothvat. Već za vrijeme prvog talasa kolonizacije, za vrijeme grofa Mercija od 1718. godine pa do 1732. godine, svake godine dvorska komora trošila je na kolonizacije 10.000 forinti. A znamo od Josipa II. Koji je putovao Banatom 1768. godine, da 50 godina
državne kolonizacije Nemaca koštalo je Bečkoj komori 900.000 forinti, 900.000 guldena. Prastaro vladarsko načelo, gdje je naroda, tu je i poreza. Još se jednom potvrdilo. Investicija se državi ubrzo potpuno isplatila. Podunavlje je u to doba steklo reputaciju njemačke grobnice. Ljudi su stradavali u povremenim provalama turaka i epidemijama kuge, a još više zbog neotpornosti prema malariji i drugim bolestima uvjetovanim okolišem i klimom. Golemi predjeli Slavonije i Vojvodine u to su doba, to pokazuje i ova zemljopisna karta, pokrivenim očvarama. Među došljacima se očuvala uzrečica koja sažima mukotrpno iskustvo. Prvima smrt, drugima muka, trećima kruh. Prvi kolonizator Banata, visoki časnik austrijskog vojskovođe Eugena Savojskog, grof Mercy, 30. godina 18. stoljeća počinje opsežnu melioraciju. Najprije je prokopan Begejski kanal. Kasnije će se pristupiti gradnji kanala Dunav-Tisa, regulaciji Save, isušivanju močvara širom Panonije i, što je bilo vrlo važno sa sanitarnog stajališta, bušenju arteških bunara. Taj poduzetni Francuz u austrijskoj službi zaslužan je i za odlučnu modernizaciju ratarstva i stočarstva, unapređenje zanatstva i osnivanje prvih industrijskih pogona. Za stotinja godina u tim je krajevima stvorena osnovica ranokapitalističke gospodarske i društvene strukture, koja će omogućiti priključak najnaprednijem dijelu tadašnjeg starog kontinenta. Bila je to, razumije se, zajednička stečevina svih naroda u Podunavlju, ali je utjecaj njemačkih kolonista bio vrlo značajan. Svijest o tome bila je vrlo raširena i jaka među švapskim življem. Na ovoj crkvi u Parabuću do prije 30. godina stajala ploča s urezanim stihovima koji kazuju kako su doseljenici, djeca mira i junaci rada, svoju novu domovinu osvojili plugom, a ne mačem. Stvarni švapski utjecaj na svekoliki razvitak lako se raspoznaje u govoru slavenskog stanovništva u tim krajevima. Njemačko nazivlje oruđa, bilja, obrta, jela, dijelova kuća, kao na primjer plug, krumpir, geršl, šaraf, haustor, supa i niz drugih, upotrebljavaju se i danas u svakodnevnom govoru. Iz njemačke skupine potječe dug niz intelektualaca, koji su pogotovo posljednjih stotinja godina dali velik doprinos u različitim oblastima kulturnog stvaralaštva, posebno razvitku graditeljstva, zdravstva i medicinskih ustanova u našim krajevima. Jedino je u političkom životu njihov udio bio stalno relativno skroman. Švabe se tradicionalno nerado bave politikom. Ipak upravo njihovim posredovanjem u naše su krajeve iz Njemačke vrlo brzo dospjele ideje Marksa i Lasala, pa su njemački radnici imali ključnu ulogu u prvoj fazi radničkog i sindikalnog pokreta u nas. Početkom ovog stoljeća sasvim je završeno doseljavanje Njemaca u naše krajeve. U mađarskoj polovici Habsburškog carstva, usprkos valu žestoke mađarizacije od 70. godina prošlog stoljeća, pobrojno je tada oko 2 milijuna 150 tisuća Njemaca. U krajevima koji će pripasti jugoslavenskoj državi, bilo ih je nešto više od pola milijuna. Oni su, kaže statistika, znatno bolje obrazovani nego pripadnici ostalih etničkih grupa. Najveću skupinu među njima čine seljaci i u prosjeku su osjetno imućniji od pripadnika drugih naroda, ali u javnim institucijama i državnoj službi nemaju udjela koji bi odgovarao njihovu broju, gospodarskom i kulturnom potencijalu. Pariz, 1919. Na mirovnim pregovorima skrojena je nova karta Europe. Unatoč upravo proklamiranom pravu naroda na samoodređenje, podunavski su Švabe podijeljeni između triju država, Kraljevine SHS, Mađarske i Rumunjske. Delegacija Švabskog nacionalnog savjeta iz Banata dolazi u Pariz i traži da se o budućnosti njihova zavičaja odlučuje plebiscitom. Bez uspjeha. Novoosnovanim državama su vodeće savezničke zemlje doduše nametnule obvezu zaštite.